naša je ocena, a to će se vidjeti kroz izvještaj o radu kada se usvaja za 2019. godinu, mi smo planirali negdje u finansijskom smislu da ostvarimo dobit oko 3.600.000 dinara, a mi ćemo 2019. godinu da završimo sa ostvarenom dobit negdje oko 14 miliona dinara, koja je na ukupan prihod od 57 miliona, negdje oko 25% dobite od ukupnog prihoda koje ostvaruje deponija, sa vašom konstatacijom da imamo najnižu cenu. To je značajan podatak koji pokazuje finansijski kapacitet i kapacitet upravljanja i od strane osnivača, i od strane poslovodstva, i rad za samih zaposlenih u poslovanju i radu javnog komunalnog preduzeća regionalna sanitarna deponija. Tu ostvarenu dobit negdje oko 14 miliona dinara, koji ćemo ostvariti iz 2019. godine, bit će investirana i na izgradnju drugog dela deponije, na završetak izgradnje i montiranje opreme za liniju za sekundnu separaciju i sve druge aktivnosti koje su neophodne za dalje usavršavanje tog sistema. U fizičkom obimu smo program poslovanja, to što je planirano, uglavnom je sve ostvareno, sve završeno, tako da moja ocena kada danas razgovaramo, negdje na sredinu decembra mjeseca, pri kraju ove kalendarske godine i poslovne godine, da javno komunalno preduzeće regionalna deponija Pirot je poslovala ne odlično, nego perfektno u svim tim aspektima, i radujem se što smo tokom 2019. godine započeli nove projekte koji daju novi kapacitet i novi način upravljanja otpadom na teritoriju grada Pirota, i na taj način u potpunosti počinjemo da realizujemo politiku grada Pirota, politiku Skupštine grada Pirota, politiku gradonačelnika, politiku gradskog veća u delu upravljanja neopasnim otpadom na teritoriji grada Pirota.